Do avgusta 2012. godine stanovnici mjesne zajednice Petrovići snabdjevali su se vodom sa lokalnog vodovoda Studenac. Nakon što je opština Istočno Novo Sarajevo u saradnji sa UNDP-om i Španskom ambasadom rekonstruisala glavni vod, vodosnabdjevanje je prebačeno na izvor Bistrica kojim gazduje vodovod Pale. Ovo preduzeće je u januaru ispostavilo fakturu komunalnom preduzeću Vodovod i kanalizacija Istočno Sarajevo u iznosu 60.000 konvertibilnih maraka za vodu potrošenu u proteklih 5 mjeseci, a oni građanima račune obračunate po paušalu, jer domaćinstva nemaju vodomjere, rekao nam je Jovan Katić, direktor komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Taj dio mreže je urađen glavnije, gdje nisu urađeni individualni priključci, znači potrošačima nisu ugrađeni vodomjeri, gdje se ne može obračunavati stvarna potrošnja u kubicima koliko oni potroše. Mi smo počeli da vršimo naplatu, paušalnu naplatu potraživanja, tako što smo odredili cijenu 10 maraka, što i nije velika cijena za seosko područje, s tim da znamo da većina stanovništva i ne koristi baš tu vodu u namjene koje se za piće i tako dalje. Što se tiče vikendaša, njima smo ispostavili kao jedan član, znači da plaćaju po jednom članu fakturu 10 maraka. Činjenica je da je potrošeno 69.000 kubika vode i da je neko treba platiti. S obzirom da nema individualnih vodomjera, pitanje je kolika je realna potrošnja domaćinstava, a s druge strane, da li postoji neracionalno trošenje vode za piće. Za građane, račun za 5 mjeseci odjednom preveliki je teret. U preduzeću Vodovod i kanalizacija odlučili su da izađu u susret građanima i omoguće im plaćanje računa na rate. Mi priznajemo grešku da u proteklom periodu nismo ispostavljali mjesečne račune i da je to udar na građane da odjednom za 4 mjeseca ispostavimo fakturu. Ali evo mi ćemo izaći građanima u susret i ponuditi plaćanje na rate nekog reprograma uz plaćanje pristiglih potrošnje, jednostavno da građani budu zadovoljni. I da budu svjesni da mi moramo tu vodu naplatiti, jer ogromne fakture dolaze nama od komunalnog preduzeća Pale. I komunalno preduzeće Pale prijeti isključenje sa vodovodne mreže ako im se redovno ne budu izmirivale njihove obaveze. Mi ćemo, ponavljam, znači mi ćemo građanima izaći u susret s tim što ćemo, ako nisu mogućnosti, gdje su stigle velike fakture, ako nisu mogućnosti odjednom da plate, da to plate na rate. Distributivna mreža u mjesnoj zajednici Petrovići nije završena do kraja. U preduzeću Vodovod i kanalizacija dobili smo informaciju da će domaćinstvima već na proljeće, odnosno čim vremenski uslovi dozvole, biti ugrađeni vodomjeri, nakon čega će građani plaćati stvarnu potrošnju vode. Do tada paušal je 10 konvertibilnih maraka po članu domaćinstva.